U vijestima u pola sedam pogledajte koliko imamo karijernih ambasadora, koliko političara koji su uhljebljenje našli u diplomatiji. Kako protiče prva neradna nedjelja u Crnoj Gori? Zašto i pored eksplozije gradnje stanova i dalje raste njihova cijena? I šta će se dalje dešavati? O ovim i drugim temama više u pola sedam.